Titulu najuspešnije muške ekipe poneli su fudbaleri Radničkog iz Šida, a priznanje je primio jedan od igrača, Nemanja Drča. Naravno da nam je drago što smo osvojili tu nagradu i veliko nam je zadovoljstvo da smo uspeli da opravdamo to neko ime kluba i eto, kao što ste rekli, da uđemo u te neki viši rang i da ostanemo tu i naravno da se opet borimo u to neko vrhu kao jedna jaka ekipa. U toku je zimski period nakon jesenjeg dela prvenstva Vojvođanske lige Grupa Jug u kome se Radnički takmiči. Još uvijek je taj jedan pripremni period, spremamo se kao i uvijek mnogo dobro, treninzi redovni, dobre utakmice, tako da znamo što nas čeka u narednom delu sezone i nadamo se da ćemo biti u nekom vrhu tabele. Ekipa Radničkog pojačala se u ovom prelaznom zimskom roku sa novim igračima, kaže naš sagovornik. Uvijek ima tu nekih malih pojačanja, otišli su nam par igrača, uspjeli smo da nadomestimo to sa dosta kvalitetnim kadrom igrača, tako da očekujemo isto mnogo dobre rezultate. Sve je napred rečeno, dovoljno govori da je fudbalski klub Radnički pravi predstavnik opštine Šid u fudbalskom sportu.